U nastavku mi idemo u magični svijet kulture, tačnije idemo na daske koje život znače, odnosno u Dis teatar mladih. Šta se to sve tamo sprema, šta se novo dešava u Disu, reći će nam naš večerašnji gost. Sa nama je Novica Bogdanović koji dolazi ispred Dis teatra. Gospodine Bogdanoviću, dobroveče, dobrodošli u Banja Lušku hroniku. Dobroveče. Evo, na samom početku najavila sam tu nekakve novitete, ali ono što je nekako najzanimljivije svakako je predstava Granice koja je se održala upravo sinoć u Domu omladine. Evo, to je nekakva nesvakidašnja predstava, pa može nešto malo više o tome? Pa može. Evo, mi ove godine slavimo 25 godina uspješnog rada i preživljavanja pozorišnog u ovom gradu i u ovom svijetu. Granice su nam predstava koju smo premijerno izveli ove godine i s obzirom da je da je repertoar pozorišta ove godine malo urbaniji i savremeniji nego inače, predstavu smo radili neverbalnim tehnikama i predstava je vizualno izuzetno zanimljiva, priča o nekim stvarima koje se tiču i mladih ljudi i svih nas koji živimo na ovom prostoru, koristi nekakve nespecifične načine da dođe do publike i spada u red nekakvih urbanih predstava savremenih koji treba pogledati više puta. Izuzetan prijem ima kod publike. Publika pronalazi sve te nekakve simbole koje smo mi postavili u predstavu i mislim da će ona da živi jedan duži niz godina. Evo, koliko dugo ste radili na toj predstavi s obzirom da ste pomenuli da je to nešto nesvakidašnje za Dis teatar? Pa, radili smo je 3 ili 4 mjeseca u pripremi i još jedno 2 mjeseca na sceni. Ona se negdje namjerno odrekla teksta kao mogućnosti da glumac kaže nešto, a kad glumcu oduzmete mogućnost da nešto priča, onda je to ili problem ili dobijete nešto lijepo. Ovog puta je ispalo zaista onako vizualno zanimljivo i jedna priča koja će da funkcioniše na sceni. Nama je to novo iskustvo i bili smo iznenađeni da je to tako lijepo ispalo i da je tako lijepo upakovano. Evo, niste samo ovu predstavu odigrali u Banja Luci, odigrali ste i u nekim drugim gradovima. I gdje ćete još odigrati? Pa, pored toga što imamo mjesečni repertoar u Banja Luci, pozorište već duži niz godina aktivno na scenama u regionu i na evropskim festivalima. Predstava Granice je i spremana za jedan međunarodni festival u Zrenjaninu u septembru, tad je premijerno izvedena. I nakon toga igrali smo je na mnogo mjesta, evo sad pokušavam negdje da spakujem. Igrali smo u Šidu skoro na festivalu, već u petak uveče igramo u Vitezu na jednom pozorišnom festivalu. Nakon toga u početkom decembra u Bugojnu na festivalu TIVBU i zaista predstoji jedan dugi, dugi festivalski život. Osim toga, pozorište je aktivno na festivalima. Naša druga predstava Sa one strane ulice, koju su radili naši najmlađi članovi koji su imaju po 15 godine, napravili su jednu zaista nesvakidašnju predstavu, jer je predstava koja govori jednim njihovim jezikom, jednim njihovim buntom. Putuju na međunarodni pozorišni festival u Rumuniju 27. i u principu ono, pokušamo da se negdje pronađemo između igranja u Banja Luci i mnogih gostovanja koje imamo. Evo, šta je to još što spremate u Dis teatru? Da li će biti nekakve nove predstave, premijere, radionice? Radionice su stalno u toku. Imamo radionice za naše članove, imamo radionice za srednjoškolce u okviru projekta Pozorišna kultura mladih. Imamo rad na nekoliko novih predstava. Uskoro izlazi predstava koja je rađena po predlošku teksta Djevojčice sa šibicama, predstava je za odrasle, ali ta bajka nam je bila negdje polazna tačka i očekujemo premijeru uskoro. Imamo sutra uveče nastup na festivalu u Prnjavoru sa predstavom Malo Morgen. Sljedeće sedmice imamo predstavu u našem redovnom repertuaru, tako da pozivamo ljude da nam se priključe na ovoj godini koju smo riješili da proslavimo radno, jer 25. rođendan zaslužuje da se puno radi. Dešava se mnogo toga, a samim tim da vrijedno radite svjedoče i nagrade koje su dobijali vaši članovi. Pa to je nekako sastavni dio bavljenja pozorištem. Naravno da ne radimo predstavi, ne bavimo se pozorištem da bi neko dobio ili skupljao nagrade. Nagrade dođu kao rezultat nekog
dugog perioda i ne možemo reći da ne znače puno i da nam ne gode, ali ostavio bih možda sa strane. Bilo ih je puno ove godine na mnogim festivalima. Mislim da i već sam pristup pozorištu i tako temeljito pripremane predstave sa kvalitetnim saradnicima, sa ljudima koji znaju šta hoće da kažu i sa jednom nesputanom energijom koju mladi ljudi imaju u našem pozorištu, da jednostavno daje rezultate i da je to već postalo negdje prepoznatljivo i taj originalni način i pristup pozorištu daje rezultate. Evo, gospodine Bogdanoviću, na kraju vašeg gostovanja da pozovemo naše gledaoce Alta televizije da dođu da pogledaju predstave koje se igraju u DIS pozorištu. Ja bih vrlo rado pozvao ljude da dođu, da ako i postoje ljudi koji nisu bili na našim predstavama da dođu da vide o čemu se radi. Mi smo u Domu omladine. Naredna predstava koju igramo u Banja Luci je 23. To je predstava sa one strane ulice. Dobro nam došli i evo, nadam se da će ljudi biti zadovoljni. A i mi ćemo svakako nastaviti da pratimo vaš rad. Hvala vam puno što ste odvojili vrijeme i bili moj večerašnji gost. Hvala i vama. A mi u nastavku ostajemo u svijetu kulture, tradicije i običaja. Naime, Kulturno-umjetničko društvo 14. februar iz Debeljaka i Brio Rudar iz Maslovara imali su priliku da otputuju na 21. po redu Internacionalni festival folklora u Pragu. Šta su sve tamo obišli, zabilježili smo i mi jer smo se i mi družili sa njima.